Mi smo jedan od najaktivnijih klubova uopšte u opštini, a što se tiče biciklizma u državi, pokrenuli smo te neke kampove koji su održavani u našoj opštini, tako smo doneli neka značajna materijalna sredstva finansijska u našu opštinu. Protekle vikenda imali smo i kamp u organizaciji Biciklističkog saveza Vojvodine, gdje se skupio oko 40-ak naših najboljih kadeta i juniora, kako u muškoj, tako i ženskoj konkurenciji, a povodom toga smo organizovali i tradicionalno već bicikličku trku povodom oslobođenja grada Šida, trka u ciklokrosu, ta zimska disciplina koju smo organizovali na pomoćnim terenima fudbalskog kluba Jednota. Na naše oduševljenje dosta velik broj takmičara se prijavio, čak i iz Makedonije su došli. Trka je uspjela, imali smo dosta dobrih rezultata kod nas, pogotovo u mlađim kategorijama, u kategorijama žena gdje smo odnosili uglavnom prva mjesta i pobjede, tako da smo sad baš jučer primili poziv iz Saveza Vojvodine da se krajem mjeseca napravi još jedan kamp, s obzirom da su oni prepoznali da smo mi dobri organizatori i dobri treneri ovdje, tako da ćemo od 26. do 28. decembra imati još jedan kamp tu u Šidu, isto tako u disciplini ciklokros, a u saradnji sa ovim udruženjem građana SOT oko Sotskog jezera, s njima ćemo napraviti tako jednu lepu trkicu, ja se nadam, oko Sotskog jezera u ciklokrosu, da će isto tako doći konkurencija iz Srbije i ovih naših okolnih zemalja. Da li ste zadovoljni sa postignutim rezultatima u ovoj sada već godine na izmaku? Pa moram da priznam da sam prezadovoljan s obzirom na ovu situaciju oko COVID-a i svega što nas je zadesilo i tih financijskih problema. Zahvalio bih se svima oni koji su nam pomogli, pre svega Sportskom savezu i opštini Šid i Viktori Ojli i Sale Petro koji su bili čitave godine uz nas, Savez Srbije i Savez Vojvodine koji su nas isto tako podržavali i kao što sami znate, po prvi put u istoriji smo imali organizaciju evropskog prvenstva kod nas u Vojvodini u Novom Sadu gdje smo isto tako učestvovali sa čak 4 takmičara i takmičarke iz našeg kluba. Po prvi put smo organizovali i međunarodnu trku kroz Vojvodinu za žene i za juniore koje su isto tako održale u Šidu, tako kao što sam već napomenuo, značajna materijalna sredstva su uplaćena u našoj opštini, što u hotela, što u prodavnice, tako da se ja nadam dobroj saradnji i sa ministarstvom policije i sa našim domom zdravlja koji nam isto tako nesebično stalno izlazi u susret. Stvarno dobro funkcionišemo i Šid će biti jedan centar, regionalni centar, ne samo centar Srbije, nego regionalni centar biciklizma u ovom delu Balkana, što bi se reklo. Ja se nadam da ćemo to nastaviti sljedeće godine. Rezultati su odlični. Imali smo cijele sezone odlične i treninge i rezultate, dosta trka ove 7. trka ove godine koje smo mi organizovali, tako da stvarno radimo puno i nadamo se da ćemo sačuvati zdravlje i da ćemo već sljedeće godine smo dobili organizaciju državnog prvenstva u ciklokrosu koji će se isto tako držati na Jednoti. To isto je jedan dokaz da smo stvarno u samom vrhu srpskog biciklizma i da ćemo održati jedan najveći rang takmičenja koji može da se dobije. Nadamo se koliko toliko solidnom vremenu da je bar 2-3 u plusu i da će krajem januara Šid ugostiti naše najbolje takmičare iz Srbije.